Na samom početku ljetnog magazina govorit ćemo o ljetnom univerzitetu 2022. godine koji će se od 2. do 8. jula održati u Tuzli. Tema ovogodišnjeg ljetnog univerziteta jeste obrazovanje za 21. stoljeće. Tim povodom naše gošće su profesorica Vesna Bratovčić, predsjednica organizacionog odbora ljetnog univerziteta i studentica Amra Šehić. Dragi gošće, dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Evo, profesorice Bratovčić, da li je sve spremno za početak ovogodišnjeg ljetnog univerziteta, ostalo još malo dana? Pa, kao i sigurno sam da i vi sami kada organizujete različite manifestacije, a i svi oni koji su ikada išta organizovali znaju da nije nikada baš sve potpuno spremno, ali evo mi smo najveći dio posla odradili, studenti su radili isto lavovski posao, svaki dan dobijam informacije o našim gostima koji će biti učesnici Balkanijade, tako da im ja ovim putem čestitam i upravo smo krenuli dakle, u onom smjeru u kojem mi želimo da idemo sa ljetnim univerzitetom, a to je da okupljamo studente, ne samo studente univerziteta u Tuzli, nego i studente iz regiona, a evo za idući univerzitet i internacionalno, ali ne samo to, nego i buduće studente. Pa ja evo ovom prilikom se zahvaljujem svim onim mladim ljudima koji su se do sada prijavili kao volonteri ljetnog univerziteta 2022. godine, a njih je preko 60 i moram reći da tog broja najveći broj srednjoškolaca, imamo čak i djecu osnovnoškolskog uzrasta i ja se jako, jako radujem što ćemo zajedno provesti ovih evo, od subote pa do petka, dakle 7 dana, na raznim edukativnim i zabavnim i sportskim sadržajima. To je zaista lijepo čuti. Evo, ono što je novina u odnosu na prethodne godine jeste opredjeljenje Univerziteta u Tuzli da se u ljetni univerzitet organizuje uz aktivnije učešće studenata. Da, pa tim povodom, dakle, i kolegica Šehić je danas prisutna na emisiji, ja želim da studenti kažu, upravo da oni kažu šta za njih znači ljetni univerzitet, šta za njih znači ovogodišnji ljetni univerzitet, jer za koga mi to na kraju dana i pravimo. Dakle, to je prilika da naši studenti da međusobno se upoznaju, da saznaju nešto novo, nešto što je aktuelno i naravno da se zabave. Znači, studiranje nije samo učenje, nisu samo ispiti, nisu samo borba za prava, za različite stvari sa kojima se susreću u toku školovanja, nego prije svega jedan najljepši period života kada oni trebaju da se zabave i da im to ostane u najljepšem sjećanju. I sutra kad budu alumnisti univerziteta u Tuzli, da to bude, da se toga sjete sa ponosom i gdje god da odu ili odakle god da su došli pa da se vrate, da sa ponosom kaže ja sam bio student univerziteta u Tuzli i sjećam se toga kao jednog od najljepših dana svoga života. Vjerujem da će tako i biti. Evo, Amra, vrlo rado ste prihvatili da budete dio organizacionog tima ovogodišnjeg ljetnog univerziteta. Na koji način ste uključeni u organizaciju i koliko vam znači ova prilika? Pa evo, što se tiče organizacije ljetnog univerziteta u Tuzli, ovo je zaista najveći event koji mi organizujemo godišnje. Tako da mi je zaista bilo drago i jako sam ponosna što sam imala priliku da učestvujem u organizaciji. Ono što je veoma bitno da se spomene je da su ove godine mnoge kolege sa naših fakulteta, univerziteta u Tuzli učestvovali u samoj organizaciji, u organizacionim odborima, izvršnim odborima, tako da smo svi imali priliku nekako da damo svoj taj doprinos prilikom organizacije i da damo dašak mladosti i tog nekog vedrog duha studenata u samu organizaciju. Zaista ove godine najviše se osjetilo to učešće studenata jer profesor su i sav taj menadžment je prepoznao potrebu da studenti izrazite neke svoje ideje, tako da jedva čekamo da vidite šta smo pripremili. Ta nekako dašak te mladosti i svježine vidljiv je u ovom vašem programu. Profesorice, evo u najavi sam kazala da je centralna tema ovogodišnjeg ljetnog univerziteta obrazovanje za 21. stoljeće, pa evo da nam malo pojasnite šta pod tim podrazumijevate. To je tema koja, ne vjerujem da će ta tema kao takva ove godine obuhvatiti sve ono zaista što je potrebno, ne samo studentima Univerziteta u Tuzli, nego i akademskom i administrativnom osoblju Univerziteta u Tuzli, ali i široj društvenoj zajednici. Šta je to što od nas očekuje 21. stoljeće? Šta je ono što od nas očekuje Evropska unija? Kroz sve one programe i kroz sve svoje izvještaje koje je Evropska unija podnijela vezano za očekivanje od Bosne i Hercegovine, ko će iznijeti te promjene? Te promjene neće iznijeti oni koji su sada tu. Dijelom hoće, ali najveći teret onoga što čeka ovu državu u kontekstu njenog evropskog puta jesu mladi ljudi.
i kako će se oni pripremiti za to, ko će ih naučiti tome. Da li će to sve uspjeti da nauče kroz formalno obrazovanje u toku studiranja, to je slabo moguće. Iz tog razloga mi želimo da ovakve ljetne škole budu upravo prilika da mlade osobe dobiju nova znanja, dakle ona znanja koja ne mogu da steknu u onolikoj mjeri u kojoj im trebaju kroz formalno obrazovanje, pa smo nekako odlučili ove godine u saradnji sa našim partnerima Radio Kameleon, dakle moram naglasiti da nam je partner ove godine Radio Kameleon, oni imaju genijalne ideje, tako da smo u jednom momentu došli na ideju da jedna od radionica bude Ja sam ljut, da nam studenti kažu, inače kažem ne samo studenti nego i mladi ljudi, ali i šira društvena zajednica koja želi da dođe na ljetni univerzitet, da kaže šta ih ljuti. Šta bi trebalo da im se pruži da bi bili manje ljuti ili da ne bi više bili ljuti, kako bismo ovu temu mogli da prenesemo i na sljedeći ljetni univerzitet i da planiramo takve teme i u buduće. Jer mi imamo puno u neformalnom razgovoru ili u razgovoru sa studentima u toku predavanja, mi dobijemo od njih informacije šta je to što njima treba, a oni ta znanja dobijaju negdje drugo ili ih ne dobijaju nigdje. Zašto univerzitet u Tuzli ne bi bila ta institucija da kroz visokoškolsko obrazovanje studenti dobiju sve te kažem, te vještine koje ne možemo sve uglaviti u nastavni plan i program, onako su puno opterećeni kontaktnom nastavom, ali definitivno mogu kroz ljetne škole, kroz neformalno učenje, kroz cjeloživotno učenje. A koje su to teme? Digitalizacija, poduzetništvo, poduzetničke vještine, vještine za zapošljavanje, vještine kao što kako napisati i vizuelno osmisliti svoj kurikulum vitae, svoju biografiju, kako se predstaviti nekom, kako prodati svoje znanje, šta je sa zelenim planom, šta je sa garancijom za mlade. Znači, mladi moraju dobiti informacije kako će se boriti za svoja prava, kako će se boriti za bolje uslove života ako ne znaju koja prava oni trebaju da imaju, koja prava su im zagarantovana što zakonima Bosne i Hercegovine, što zakonima Evropske unije i akcijama koje Evropska unija podržava u Bosni i Hercegovini. Dakle, prilika da dobiju informacije, da dobiju znanje i da onda s tim znanjem nastupaju argumentovano, onako kako trebaju da istupaju mladi ljudi u borbi za svoja prava. Slažem se s vama u potpunosti. Evo, Amra, da nam kažete neke od najznačajnijih sadržaja ljetnog univerziteta 2022. godina. Biće tu evo dosta i edukativnih radionica. Pa, zaista, što se tiče edukativnih radionica, svaki fakultet se na neki način potrudio da tu da svoj angažman. Skoro svaki fakultet će imati neku panel diskusiju na određenu temu. Započnemo sa panel diskusijom koja se tiče obrazovanja za zapošljavanje studenata nakon završetka svojih studija. Zatim imamo radionicu na temu bioinženjeringa. Studenti će također imati priliku da pogledaju jednu monodramu, onda pripremljen je i jedan izlet na planinu Konju. U suštini imamo zaista širok spektar dešavanja ove godine na Ljetnom univerzitetu u Tuzli, a što se tiče same organizacije studenata, mi smo naročito ponosni na to što ćemo ove godine konačno, nakon što je završena cijela situacija sa koronom i mjerama, organizovati petu po redu Balkanijadu. Pored toga, ovom prilikom bih pozvala sve zainteresovane da nam se priključe na koncertu Amela Ćurića 2.7. na najatraktivnijoj lokaciji za ove ljetne dane, a to je vrh Omege, odnosno na krovu Omege. Bitno je napomenuti da je ulaz na koncert za sve učesnike Ljetnog univerziteta besplatan, dok je za ostale zainteresovane cijena ulaznice 10 konvertibilnih maraka. Karte se mogu nabaviti na štandu Seje Vili i kod studentskih predstavnika u studentskim kancelarijama naših vijeća. Što se tiče organizacije koncerta, mi smo kao studenti, ali studentski parlament u Univerzitetu Tuzli organizuje koncert sa agencijom Zeus, na što smo jako ponosni na tu našu saradnju, tako da radujemo se da pored svih ostalih tih panel diskusija i tog edukativnog sadržaja, studenti će imati priliku i da se malo opuste i da se odmore od ovih svih studentskih rokova koje imamo trenutno. Mislili ste i na taj zabavni dio. Evo, profesorice, čuli smo dosta je sadržaja, veći dio ovih sadržaja bit će realiziran u kampusu Univerziteta u Tuzli. Tako je, jedna od, kao što sam rekla, dakle, kada smo razmišljali o temi obrazovanja za 21. stoljeće, mi smo u jednu ruku razmišljali o tome šta je ono što je cilj, šta je jedan od strateških ciljeva Univerziteta u Tuzli, a to je kampus Univerziteta u Tuzli kao jedan generacijski projekat koji se nadam da ćemo, evo, mi doživjeti, a nadam se da će studenti, ovi koji sada upisuju i koji upisuju u narednim godinama, doživjeti i da studiraju u jednom takvom kampusu.
Međutim, dugo godina kampus univerziteta, u Tuzlanci dalje kolokvijalno kaže kasarna. Jel, iako je univerzitet vlasnik kampusa, odnosno zemljišta na kojem se nalazi kampus, pored dijela nastave i praktične teorijske koja se dešava u kampusu i pojedinih sportskih događaja u organizaciji, uglavnom Fakulteta za tjelesni odgoj sport ili studentskog parlamenta, vrlo malo se kampus koristi, vrlo malo vidljiv i studentima, koji nisu, recimo, u prilici da tamo slušaju nastavu, a naročito građanstvu, dakle, lokalnoj i široj zajednici u Tuzli i Tuzlanskog kantona. Dakle, kampus univerziteta u Tuzli je mjesto koje je od strateškog značaja za univerzitet u Tuzli. Mi smo htjeli na ovom ljetnom univerzitetu da ponudimo što više sadržaja u kampusu kako bi se taj kampus povezao i njegov identitet povezao sa univerzitetom u Tuzli i kako bi studenti dobili uvid šta je to sve što univerzitet u Tuzli posjeduje i šta namjerava da razvija u narednom periodu. Amra, ono što se izdvaja kao posebno zanimljivo kada je u pitanju ljetni univerzitet jeste Balkanijada, pa evo da nam kažete, da nam otkrijete malo više detalja o tome. Ove godine, kao što sam malo prije rekla, jako smo sretni što smo uspjeli da je organizujemo. Na ovogodišnjoj Balkanijadi očekujemo oko 250 studenata, a na koncert Omela Ćurća mnogo više. Pored toga, pošto je to zanimljiv taj sadržaj, što se tiče Balkanijade ove godine, izdvojili bismo takmičenja iz fudbala, košarke, odbojke na pijesku u muškoj i ženskoj konkurenciji koja će se održati na Panonici, gdje smo obezbijedili besplatno učešće za sve takmičare Balkanijade. Također imat ćemo i takmičenje iz šaha, muški i ženski timovi i stonog tenisa, također muški i ženski timovi. Ove godine očekujemo da nam dođu kolege sa Univerziteta iz Sarajeva, Zenice, Mostara, čak i iz Osijeka. Biće i mnogi drugi, tako da se radujemo da ih sve vidimo i da se svi dobro provedemo i zabavimo. Što se tiče Balkanijade, zaista ove godine jedva čekamo da se to sve održi i radujemo se našim kolegama. Profesorice, značajan dio ljetnog univerziteta je upoznavanje studenata i učesnika ljetnog univerziteta sa kulturno-historijskim nasljeđem našeg kantona. Da, dakle, ove godine mi planiramo dva događaja koja su usmjerena upravo u tom cilj, za taj cilj. Jel? Jedan će se dešavati na lokalitetu Slana Banja, Barutana, gdje će naši profesori sa Odsjeka za historiju u saradnji sa Zavodom za očuvanje kulturne i historijske baštine Tuzlanskog kantona organizovati jednu radionicu u principu koja će trajati u nekoliko faza gdje će svi koji su zainteresovani, ne samo studenti, nego kažem i svi građani i građanke Tuzle i Tuzlanskog kantona koji žele da dođu na taj dan, a to je srijeda, čini mi se od 10 sati imam tu program, ali program se nalazi na web stranici i na stranici ljut.ba gdje svi zainteresovani mogu naći mnogo više informacija, mogu se prijaviti za događaje, dakle koja će se dešavati u smislu i kratkog predavanja uopšte o tom lokalitetu, o kulturno-historijskim spomenicima tog lokaliteta i o samoj Barutani i također će pogledati jednu izložbu zavoda, tako da mislim da će to biti jedan vrlo interesantan događaj na otvorenom gdje što više posjetilaca, gdje može doći mnogo posjetilaca bez ikakvog ograničenja, zato se ne mora ni prijavljivati, kažem, pošto je na otvorenom. Tako da je to jedan događaj. Druga stvar koja je planirana jeste izlet na planinu Konjuh, gdje se također planira jedno pješačenje, dakle to je za one koji su željni aktivnog odmora i prirode, u organizaciji Fakulteta za tjelesni odgoj, sport i planinarskog društva Konjuh. Ja se nadam, evo, uz podršku turističke zajednice Tuzlanskog kantona, gdje, dakle, učesnici mogu otići od strane Stupara, dakle, Kladen selo Goletići, i odatle, dakle, idu na lokalitet planinarskog doma Javorije, gdje će biti upriličen jedan ručak, usput će pogledati nekropolju Stečaka i uopšte brojne, dakle, kulturne, odnosno historijske i prirodne ljepote Tuzlanskog kantona. Mislim, meni je žao što ja lično ne mogu ići na taj izlet ovom prilikom, ali evo, svi koji su zainteresovani, toplo im preporučuje. Evo, za kraj, mogu li se zainteresirani studenti još uvijek prijaviti za učešće na ljetnom univerzitetu? Da, kako da ne. Prijave na web stranici ljut.ba za sve ponuđene sadržaje, osim, kažem, za one za koje ne treba prijava, mogu samo doći na navedenu lokaciju, u navedeno vrijeme. A
Također, svi kontakti koji postoje na web stranici, pored dakle, tih prijava, mjesta za prijavu, stoje na raspolaganju za sva pitanja, za sve informacije koje su im potrebne. Evo, ja se nadam da će svi ovi događaji biti realizirani onako kako ste planirali. Vremenska prognoza kaže svakako da će vas vrijeme poslužiti. Da. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i bile gošće Ljetnog magazina. Hvala vama što ste nas pozvali i dali nam priliku da predstavimo Ljetni univerzitet.